Nakon višegodišnjeg staža u teleoptiku, Bogdan Jocić 1992. godine osnovao je firmu Pneumologic, koja sada zapošljava 36 radnika, u prvom redu stručnjake za elektroniku. Odmah u startu sam počeo se baviti, znači, servisiranjem webasto grijača, znači, sve što je tehnološki moglo u početku se raditi, znači, tako smo se razvijali, da nakon 25 godina smo došli na jedan nivo, znači, da možemo da pariramo moćnim svjetskim kompanijima kao što je Webasto, EB, Sprecher, Convecta, da budemo dominantni na ovom tržištu i da nam se ukazala velika čast da čak za potrebe tako moćne kompanije za evropsko tržište izvozimo, da ne kažem, ne 3-4 hiljade klima uređaja na godišnjem nivou. Reference u prvoj ugradnji svojih proizvoda su Ikarbus, FAP, Neobus Novi Sad, Sanos Skoplje, a servisira i snabdeva rezervnim delovima preko 400 saobraćajnih preduzeća u zemlji i inostranstvu. Za nekih 10 godina smo već imali 250 alata za razne brizganja, deformacije, sve život. Znači, već smo neki, da kažemo, 97. smo imali kompletan grejač u domaćoj izvedbi, znači naša pamet. Raiffeisen banka je povoljnim kreditom pomogla izgradnju novog poslovnog objekta od 3000 kvadrata kod kuće fudbala, vrednosti skoro 1,5 milijuna, a u proizvodnom programu Jocić kaže. Jedina smo firma u Europi koja ima kompletan, u ponudi imamo opremu za autobus, znači imamo sad neke, ne smijem da kažem, to je malo žešća tajna, znači radi se o jednom izuzetno velikom izvozu za evropsko tržište, znači izvoz od prilike 3 do 4000 klima na godišnjem nivou, znači garantni rok na naše klima uređaje je 2 godine, evo sad ove godine već od 1. januara 2017. godine podići ćemo nivo garancije na 3 godine. Pneumologic 5 godina radi klimatizaciju i grejanje borbenih vozila za vojsku Srbije, a strana kompanija garantuje izvoz, nudi i učešće u izgradnji nove hale. 4-5 miliona evra je u pitanju izvoz, znači to je zapošljavanje najmanje možda još jedno 60-70 novih radnika, znači žestoka logistika, najmanje još jedno 2-3 inženjera. Otvoren je konkurs za CNC operatere, trebaće i servisera, pa razmišljaju da se obrate predsjedniku opštine, odnosno tehničkoj školi. Da Pneumologic s tim pedira jedno troje mladih ljudi, znači troje ili četvr, znači za popunjavanje, ali već imamo jedno troje četvr ljudi koji već su najavili odlazak u penziju, znači na vreme da se dođe do ljudi koji će polako da se obučavaju ovdje, da dođe do jednog stvarno zavidno nivoa i znanja i umeća. Obim proizvodnje u 2015. od oko 1 milion evra, u prvom polugodištu ove godine nadmašen je za 94%, a plan je da do kraja 2017. pređe 2 miliona evra. Strateški cilj je postavljanje sistema da Pneumologic postoji i opstaje bez obzira ko je na čelu, a Jocić planira da trojicu inženjera, da bi ih motivisao da ostanu, uvede u vlasništvo.